الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ostalo je malo vremena da progovorimo, iako smo ovo malo pojasnili vamo. Vi ste čuli, braćo moja draga, sad, ovaj mjesec Ređeb, mi smo govorili prošli puta o tome da ne postoji nijedan hadis vjerodostojan koji govori o posebnim vrijednostima mjeseca Ređeba. Kako po pitanju posta, tako da po pitanju ostalih ibadeta, na fila, nekih noćnih namaza i ostaloga, ne postoji ništa, nijedan vjerodostojan hadis po tom pitanju. Rekli smo da ima preko 10 koji su li slabi ili lažni. Hafiz ibn Hajar al-Asqalani je sabrao da ih ima oko 21 i kaže jedni su lažni, a drugi su slabi. Dobro. Sad u petak ste čuli također možda na hudbama, kod nas ovdje bilo to, kaže u mjesecu Ređebu dogodio se, kaže, Isra'i Mi'rađ. Pa su počeli odmah hudbu sa Subhanallazi esra bi abdihi min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaže, počeli sa tim ajetom, neka je hvaljen onaj koji je svoga roba u jednom dijelu noći, kaže, uzdigao i odnio od Mesjidul Harama u Mekki do Mesjidul Aqsa u onaj Jerusalem, alladhi barakna hawlahu, koji je okolina njegovog čina da je puna bereketa ili u njoj je bereket, u njemu je bereket. Pa su onda govorili o tome kako je u ovom mjesecu, kaže, dogodio se ko? Isra i Mi'raj. Ja tako ili je tako? I onda čitava hudba je bila na tu tematiku. Ovdje imamo djelo, zove se Al-Ba'ithu ala l-Inkari al-Bid'u al-Havadith. Ako je napisao Bušame, umro je 665. godine po Hidži, jedan čuveni islamski učenjaka koji je bio onaj od onih koji je otvarao očima muslimanima po pitanju novotarija koji su došli u vjeru. Gdje on između ostaloga kaže ovako. Ko bude, kaže, došao i rekao da je Isra i Mi'raj bio u mjesecu Ređebu, kaže, to je kod učenjaka koji one kritike i pohvale jasna i očita laž. U redu? Slušajte dalje. Hafid ibn Hajar al-Asqalani u svome djelu Fethul Bari, poznato svoje djelo, sedmi tom, u poglavlju znači Babul Mi'rađi. On je dao komentar na Buhari Sahih, i ovo je taj komentar. I slovi za najvećeg autoriteta po pitanju razumijevanja hadijske nauke. I u tumačenju haditha. Dobro. Navio je tamo poglavlje i sada između ostalog kaže ovako. Jedni kaže kažu, da otvorite dobro računa, jedni kaže kažu da je Isra Mi'raj bio prije nego je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao poslanikom. Jedni, i kaže ovo, ovaj kaže, šazin, ovo je kaže odbačen stav. Jedni kažu da je Isra Mi'raj bio godinu dana prije hijri. I kaže, Ibn Hazm al-Andalusi kaže, na ovome iđma islamsku učenjaka, kaže, ovo je merdud, ali se kaže, ovo odbacuje. Zašto? Zato što onda on kaže, فَإِنَّ فِي ذَلِكِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا يَزِيدُ عَلَى عَشْرَةِ أَقْوَالٍ. Zato kaže, po ovom pitanju što postoji veliko razilaženje, kaže, već je, i po ovom pitanju, kaže, ima više od 10 različitih stavova. Koje godine je bilo, koje mjeseca je bilo i koje je noći bilo. I onda on sve to spominje vamo dole. Jedni kaže da je bilo Ramazan, jedni kaže da je bilo Ređeb, jedni kaže Rebel Evveli, tako dalje. U kojoj noći i tako. Razilaženje, znači preko 10 različitih govora po ovom pitanju. I ništa vjerodostojno nema kad se to dogodilo. A kamoli koje noći je to bilo? Ovdje kaže šta? 27. noći je bio, kaže, onaj tako, pa onda tu noć treba uveličati, treba to i bade činiti i tako dalje. Doći kod islamskih učenjaka, kažu šta, ništa po ovom pitanju nije vjerodostojno preneseno, ne zna se kad je bila, čak se ne zna godina koje godine je to bilo. Ima i odobrani stav, kaže, ovo je odobran kod mene i ovo, odobran kod... Međutim, ne zna se niti koje godine, kojeg mjeseca, niti koje noći je se ovo dogodilo. U redu. Dobro,
kažemo da ipak ovo ima vrijednost u islamova noć. Ko bi je prvi pokazao ashabima, obznanio je kad je ona i pojasnio njezine vrijednosti. Ko bi to učinio? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao ashabima, ashabi moji, ova noć je bila tada, tada i tada. Ima da čitav noć ibadetite, taj dan postite i tako dalje, ona je bila tada i tada, jer ja sam bio uzdignut, niste vi. Ja sam u toj noći bio prebačen iz Mesjidul Haramu, Mesjidul Aqsa. Stoga ta noć je znamenita, treba je obeža, on bi to prvi uradio. A je li to uradio poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Jok. Ništa po tom pitanju nije rekao da je preneseno kako treba da je dostalo. Dobro, otkud da se to onda ovdje ugnjezi? Braćo moja draga, kada nestane znanja, kada nestane islamskih učenjaka, njihova mjesta moraju da zauzmu oni koji nemaju znanja. To ti je isto sada kad bi onaj zaposlio na, u medicini, znači u bolnicu zaposliš dole hirurga, kardiologa, hirurga. I on taj umri. Nakon njega niko se nije naučio, niko se nije privatio. Na njegovo mjesto zaposle veterinara. Kaže, hodi ba i stati u struka. Doktor, doktor. Zaposle veterinara. Šta će veterinar da uradi? On će prve dvije godine, 90 slučajeva će da umri. On će se naučiti, isplaća se nešto. I on umri. Onda zaposle na njegovo mjesto zidara. I onda džaba 20 godina će da ubija ljude. I opet se neće naučiti. I ovdje isto također, kada nestane islamskih učenjaka i oni koji su ispravno shvatali vjeru i kad su svaku informaciju provjeravali, onda na njihova mjesta mora doći neko. I onda se postavi onaj koji nije podesan. Međutim, braćo, 28.5. me je nazvao jedan bratin. I kaže, bio sam, kaže, sa svojim sinovima, odveo sam ih, kaže, bilo je takmičenje u selu koje se zove Avnibašići. Nogometno takmičenje, džemata, djecu vode, znači, hođe tamo, to je bilo nogometno takmičenje, gdje je učestvalo, kaže, kako mi je rekao, bio je, kaže, prisutan 31 efendija, među njima 3 hafiza. I kaže, oko 300 djece je tu bilo prisutno, to su bile ekipe, to se igralo, znači, ne znam, nije finale, polufinale, ne znam. Kaže, došlo je vrijeme podne, zaučila je podna, a o, brat znade, dobro, jer tako, gdje se igralište nalazi, koliko je daleko od džamije, možda jedno 100-150 metara. Ima 200. Džamija od igrališta, malo dole. Malo. Ima 200 metara. Ne se. Zaučila je, kaže, podna i kaže, brat, samo smo, kaže, ja i Hadžija Ibrahim i još, kaže, 2-3 stara čovjeka kore bili otišli i kladili smo, kaže, podnu. Niko od hođa hafiza. I hafiza nije došao da klanja podnu. Naprotiv, kaže, i hođa seoski lokalni je ostao dole, kaže, da pije sok sa njima. Podna ništa. To je ono da će doći. Jeste me razumjeli, braći? Znači, nije ovo čudno nikako. Dakle, on ne vodi brigu o svome namazu. A kako da vodi brigu o tvome namazu? Vaktu tvoga namaza, kao što smo sada pojasnili, koliko se fula u vaktovima. Ne vodi brigu o svome namazu, a postavljen je da vodi brigu i o tebi, i o meni, o tvome namazu, odnosno svome i o mome namazu. Ali kad neće da vodi brigu o svome, kako tek onda da vodi brigu o mome i tvome namazu, kako da ga i kad da ga obavi. Zato sad u ramazansko vrijeme, pitanje je kako će sabah da prođe. Pitanje je kako će sabah da prođe, hoće li se klanjati u njegovom vremenu ili će se klanjati sabah po džamija prima nastanka sabahskog vremena kako treba da se ne prati i gleda. Mi smo stali kod kijasa, je li tako, analogija po pitanju iznedravanja propisa u šarijatu, pa smo navali tamo jedan od propisa, odnosno od rivajeta, kojeg navodi između Roksala, kako smo rekli, Htib al-Bagdadu, u svome dobi al-Faqih al-Mutafaqih od Ibn Sirija, da je Muhammed Ibn Sirija rekao, evvelu men qaseš iblisu. Evvelu men qase iblisu. وَمَا عُبِدَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ إِلَّا بِالْمَقَاييسِ. Ovako je rekao. Kaže, prvi koji je upotrijebio analogiju je bio Iblis. Prvi koji je upotrijebio analogiju, razmišljanje, promišljanje, je bio Iblis. وَمَا عُبِدَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ إِلَّا بِالْمَقَاييسِ. I nije, kaže, obožavano niti sunce, niti mjesec, osim sa analogijom. Uzrok širka umeta svakog jeste bilo šta?
odbacivanje kuransko hadijski, recimo onoga što došlo od Allaha i ono što su poslanici donijeli i oslanjajući se na šta? Analogiju. Ako se sjećate neki prošli puta, čim se pretprošli, jedan od braća je bio ovdje, pa kad smo rekli kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao ono što je ispod članaka, bit će u vatri, od odjeći. I brat se malo usprotivio. Kao, nije onaj, bitno je eto, onaj, bitno je kako si sa srcem, bitno je kako si ovako, bitno je kako si onako. Jok, bitno je što kaže Allah njegov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme. A svoju slabost priznaje. Isto tako i daje. Kaže Allah poslanik, sallallahu alejhi ve selleme. A, puštajte brade, kratite brkove. Naredba. Puštaj bradu, krati brkove. Danas ćeš vidjeti mnoge dajve da su osjekli jedno i drugo. Jer su osjekli skroz ili su obrijali. Jer su osjekli skroz. Umjesto da prizna svoju slabost, da kaže ja sam taj koji se suprotstavio sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on brani svoj stav. Priznaje svoju slabost. Priznaje da se od onih koji ne radi po sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ne da se braniš i opireš se u onome u čemu si jasno pogriješio. Zato kaže Allah Đelešanuhu, kada govori tamo o Iblisu i njegovoj analogiji, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. I kad smo, kaže, rekli Iblisu, učini seždu Ademu, seždu poštovanja, odbio je, uzoholio se je i postao nevjernikom. U drugom ajetu, summa kulna lil melaikati sjudu li Ademe fe seđadu illa Iblisa lem jekun mine sađidin. I kad smo, kaže, rekli melekima, učinite seždu Ademu, svi su je učinili osim Iblisa, nije bio od onih koji su je učinili. Ma menake, ella tesud, id emertu, kaže Allah Đelešanuhu njemu. Šta te, kaže, odvelo i spriječilo da ne učini seždu kad sam ti učinio, kad sam ti naredio? Kal, halakateni min nari, wa halakatehu min tini. Kaže, ene hajru minhu. Ja sam, kaže, bolji od njega. Stvorio si me, halakateni min nari, wa halakatehu min tin. Mene si, kaže, stvorio od vatre, a njega si, kaže, stvorio od zemlji. E ovdje je došla njegova analogija. Allah mu naredio, je li izvršio? Nije. To svoje odbijanje Allahove naredbe, je li odbio sa dokazom iz Kur'ana i Sunneta? Jo, nego iz čega? Iz analogije svoga razmišljanja i stava. Pa je zbog toga postao vjernikom ili nevjernikom? Nevjernikom. Samo što se je odupro Allahove naredbi, ne sa kur'ansko-hadijskim tekstom, nego sa analogijom, sa svojim stavom, postao je kod Allaha subhanahu wa ta'ala nevjernikom. I rekao, ana khairu minhu. Ja sam, kaže, bolji od njega. Da ja bolji od njega čini njemu srdu. Khalaqtani minnu, min nari wa khalaqtahu min tin. Kaže, stvorio si me, kaže, od vatre, njega se stvorio od zemlje. Pa su islamski učenjaci ovu konstataciju uzeli, pa se rekli, naprotiv, zemlja je, kaže, bolja od vatre. I ima više svojih fadileta i vrijednosti nego što ih ima vatra. Pa su i tamo opisali. Čak ni u tom kontekstu nije pogodio. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, mi ćemo nastaviti inshallah.